Poštovana publiko, dobar dan. Ako je pop grešan, molitva nije. Već više od godinu dana svakog petka sa dragim ljudima različitih profesija, konfesija, gde dominiraju teolozi, učestvujem u teološkim razgovorima. Svako iz svog bića nameće svedoči svoju komunikaciju sa Bogom. Baš smo sada u petak vodili razgovore o razlici između svedočenja i nametanja putem propovedanja, budući da svakako vršimo uticaj. U subotu sam bio na protestima. Subotički sveštenik je hteo da probije blokadu. Demonstrante je nazvao ruljom, hvalio se šta je sve učinio za građane i grad Suboticu, kako je pomagao ljude u nevolji. Pokazao je gordost. U hrišćanstvu to je najveći greh. Citat iz knjige Religija Đure Šušnića. Valja se odupreti iskušenju da se vera vrednuje po tome kako su je protumačili i primenili verski ideolozi. Ako je crkva božanska i ljudska ustanova, onda grehovi i greške dolaze od njenih članova, a ne od dogme na kojoj ona počiva. Sveti Sava je dobro istakao, ako je pop grešan, molitva nije. Ne samo što svaka crkva čuva i brani svoje učenje, nego ga i širi putem propovedanja koje graniči sa ubeđivanjem i ispiranjem mozga, ne može niko da propoveda, a da u isto vreme ne vrši uticaj. Jer u svakome do nas spava po jedan verski ideolog koji je spremniji da istinu drugima nameće nego da za nju svedoči.